Uopštini Istočno Novo Sarajevo prvi put je organizovana ulična trka pod nazivom Atletist 5K Istočno Novo Sarajevo. U muškoj konkurenciji najbolji je bio Uroš Gutić, a u ženskoj Emina Alagić. Najmlađi takmičar trke na 5 km bio je osmogodišnji Andrej Kovačević. Učesnici trke srećni i zadovoljni kako učešćem, tako i organizacijom trke. Danas sam došla isključivo iz Novog Travnika na ovu utrku da podržim kolegu Srđana i sve njegove kolege koji su u organizaciji. Veoma sam ponosna i sretna što su se odlučili da organiziraju i ovdje u Istočnom Sarajevu ovu peticu, jer kao što smo već upućeni, skoro svaka općina ima ovu utrku, pa zašto Istočno Sarajevo da nema kad ima takve mogućnosti. Inače, trčim petice, desetke, polumaratone, utrke s preprekama, trailove, tako da volim trčati, a ovo će posebno biti lijepo. Lijepo je vrijeme, dosta učesnika se odazvalo, tako da stvarno očekujem jedan lijep događaj. Kao što već vidite, organizacija je na odličnom nivou i stvarno sam sretna zbog toga. Ovo mi je 14. utrka ove godine, znači trčim od 5 km do 21 km. Tako da došao sam i ovdje da ispoštujem ove organizatore. Vrijeme je lijepo i nadam se da će biti sve ok. Nebojša Mičić Divac, jedan od organizatora ulične trke, istakao je da su u trci učestvovala 134 takmičara iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Austrije i Sjedinjenih Američkih Država sa rutom od 5 km. Mičić je zahvalio svim učesnicima trke, istakavši da je u trci učestvovao i sugrađanin atletičar Stefan Ćuković. On simbolično nosi broj 1 jer smo htjeli na neki način da se zahvalimo čitavom tom njegovom sportskom radu, trudu u atletici koji je dao zaista veliki doprinos. Državni prvak, znači na 5000 metara, nije mala stvar. Predsjednik udruženja atletisti iz Istočnog Sarajeva koji je organizator ulične trke Srđan Sredojević rekao je da je organizovana i trka za učenike osnovnih škola koji su podijeljeni u kategorije po razredima, te da je izuzetno srećan što se za trku prijavio veliki broj djece. Djeca su bila podijeljena u kategorije, imali smo 80 do 90 djece, što sam prezadovoljan vidjeti tu brojku i vidjeti njihove osmijehe. Vidjeti njihove osmijehe kada završe trku, zaista je to nešto predivno i to ostaje njima za uspomenu. Te medaljice koje su dobili, vidim kako ih sa ponosom kače oko vrata i nose i to je moja najveća pobjeda. Generalni pokrovitelj ulične trke bila je opština Istočno Novo Sarajevo u saradnji sa opštinom Istočna Iliđa, gradom Istočno Sarajevo kao i mnogobrojnim sponzorima. Portparol opštine Istočno Novo Sarajevo Katarina Katić rekla je da ova lokalna zajednica ulaže mnogo u razvoj sporta, te da se nadaju da će ova manifestacija postati tradicionalna. Opštinska uprava Istočno Novo Sarajevo generalni je pokrovitelj ovog sportskog događaja i zaista ciljem je da što više podržimo razvoj svih vrsta sportova u našoj opštini. Nadamo se da će ova manifestacija postati tradicionalna i samo jedna u nizu. Svim učesnicima trke uručene su medalje. Za one najbolje uslijedile su i nagrade koje su obezbijedili sponzori ovogodišnje ulične trke Atletist 5K Istočno Novo Sarajevo.